Ideju o održavanju objedinjenih prvenstava je svojevremeno pokrenula Srbija, koja je prva i održala državni šampionat nekoliko bivših jugoslovenskih republika. Oko 90 pilota paraglajdera iz četiri države leteće na zadacima od oko 50 do 80 km u makedonskom Kruševu. Na takmičenju će učestvovati oko 25 litvanskih pilota, oko 30 paraglajderista iz Slovenije, 9 makedonskih učesnika i skoro 40 pilota iz Srbije. Vazduhoplovni savez naše zemlje doneo je odluku da se ove godine državno prvenstvo drži na ovom odličnom terenu za letenje, kako bi stimulisao takmičare da se u što većem broju prijave, a ujedno omogućuju mnogim takmičarima da isprobaju teren za velika međunarodna takmičenja koje se održavaju u Kruševu. Posle ovog objedinjenog državnog prvenstva sledi evropsko prvenstvo u preletu paraglajderom, koje će biti održano od 8. do 20. avgusta, koje će okupiti oko 150 pilota svetske klase.